U petak 13. februara u 12 časova organizuje se svečano s povodom otvaranja montažne kuće u Tešici u okviru već pomenutog projekta i samo da napomenemo da je tada zapravo i početak usluge stanovanja uz podršku koja je počela da se realizuje u okviru ovog projekta. Očekujemo da program zvanični počne u 12 časova, sve će se odvijati u Tešici, nadomak same ustanove, odnosno radne jedinice gerontološkog centra u Tešici. Očekujemo i visoke zvanične koji će posetiti sve nas ovom prilikom. Praktično u okviru projekta Otvorena kapija za novi početak u našoj Aleksinačkoj opštini je započet proces deinstitucionalizacije i prvi put je uspostavljena usluga stanovanja uz podršku za osobe sa intelektualnim i mentalnim teškoćama. Sve ovo je povod da, kao što sam rekla, u petak 13. februara u Aleksinačkom selu Tešica gospodin Ramunas Januša Uskas, inače šef za informisanje, komunikaciju i medije u delegaciji Evropske unije u Srbiji, svečano otvori novi objekat u kojem se ova usluga već realizuje za 4 korisnika. Kako je najavljeno, očekujemo i prisustvo Aleksandra Vulina, ministra za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Inače, projekat Otvorena kapija za novi početak realizuje gerontološki centar Jelenac iz Aleksinca u partnerstvu sa ovdašnjom lokalnom samoupravom i sa Društvom za razvoj kreativnosti. Projekat je počeo juna prošle godine i traje do sredine decembra ove tekuće 2015. godine. Ukupna vrednost projekta je nešto više od 181.000 evra, a delegacija Europske unije finansira 84% ovog iznosa. I ovim projektom se uspostavljaju dve nove usluge, pre svega usluga o koje je već bilo reči, stanovanje uz podršku, ali i usluge dnevnog boravka. I krajnji očekivani rezultat ovog projekta je uspešna deinstitucionalizacija ukupno 8 korisnika, radne jedinice u Tešici, uspešna priprema 12 korisnika za proces izmeštanja, ali i prevencija institucionalnog smeštaja u Aleksinačkoj opštini, pre svega preko aktivnosti dnevnog boravka.